mačka, taj ko mi požire. Pa da, vidi, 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 pa je jedna mačka, požire, požire, vidi, požire, pa to je nije vrlo. Pa je on žao, vidi, pa je požire. Pa da bi on i upratio, ne odbavio. Ne prepas, ne. Vidite kako digne capicu i lepi. Samo da ćeš. Inače šta gledat ovdje?